Gost intervjua 1 je predsjedavajući zastupničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić. Iskusni parlamentarac, prošle godine dres SDA zamijenio je dresom Naroda i pravde. Slovio je za jednog od najmoćnijih u najjačoj bošnjačkoj političkoj partiji, ali je ipak odlučio napustiti je. Dio javnosti očekivao je da će formirati vlastitu političku stranku. Denis Zvizdić aktuelni je predsjedavajući zastupničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Bogatog političkog iskustva predsjedavanje domom preuzeo je u možda nikad turbulentnijem periodu. Od nikad zateknutih političkih odnosa do problema na globalnoj sceni u sigurnosnom i ekonomskom smislu. Činjenica da je usvojen praktično set zakona koji će u ovome trenutku olakšati ekonomsku situaciju, nadolazeću inflaciju i probleme sa kojima se susreću građani Bosne i Hercegovine, ne samo zbog ekonomskih posljedica pandemije COVID-a, nego i zbog naravno posljedica koje sa sobom u ovome trenutku donosi agresija na Ukrajinu, povećanje cijena energenata, povećanje cijena životnih namirnica i uopće vrlo lošeg efekta na standard građana. U prethodnom mandatu vodio je Vijeće ministara Bosne i Hercegovine. Bio je to period kad je nevladin sektor toj instituciji za saradnju i efikasnost davao mnogo bolje ocjene u odnosu na ostale nivoje vlasti. Prioritet je bio evropski put zemlje. Mi smo realizirali sve zvanične uvjete sa Evropske agende Bosne i Hercegovine kao stvaranje pretpostavke za dobivanje kandidatskog statusa. Protekli period bio je buran u njegovom stranačkom životu. Nakon 30 godina članstva u SDA, u kojoj je nosio visoke funkcije te nakon dužeg perioda neodlučnosti, napustio je tu stranku. Pristupio je Narodu i pravdi nekadašnjeg stranačkog kolege Konakovića. Trenutni je zamjenik predsjednika. Profesor je na Arhitektonskom fakultetu u Sarajevu. Govorilo se o njegovoj kandidaturi za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine na narednim izborima, no još uvijek ništa nije objavljeno. Poštovani gledatelji i slušatelji Radio Televizije Bosne i Hercegovine, gost intervjua 1 je predsjedavajući zastupničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić. Dobrodošli u intervju 1. Hvala na pozivu. Gospodine Zvizdiću, možda nije najvažnije, ali jedno od bitnih pitanja kojim ćemo otvoriti ovaj razgovor. Postoji li politička zainteresiranost aktera u Bosni i Hercegovini da očuvaju javni RTV servis? Pa nisam baš siguran da postoji volja i zainteresiranost svih političkih aktera na nivou Bosne i Hercegovine da očuvaju javni BHT servis. jedan izuzetno važan javni servis za Bosnu i Hercegovinu, kuća koja ima dugu tradiciju, kuća koja je u najtežem periodu za Bosnu i Hercegovinu obavještavala domaću i međunarodnu javnost o situaciji u opkoljenom Sarajevu i Bosni i Hercegovini, emitirala i slala slike i snimke iz opkoljenog Sarajeva i sa brojnih mjesta u Bosni i Hercegovini, ona zaista zaslužuje mnogo korektniji i mnogo ozbiljniji odnos u sistemskom rješavanju problema sa kojima se evo suočava već godinama. Kao predsjedavajući Vijeća ministara uistinu sam se trudio i održao sam više sastanaka sa rukovodstvom BHT televizije u nastojanju da zakonski i sistemski ozbiljno riješimo pitanje finansiranja BHT-a, odnose sa naravno javnim RTV servisima na nivou entiteta i način koji će omogućiti ovoj važnoj TV kući da nastavi svoje postojanje i funkcioniranje. Tako da mogu reći da sve probosanske orijentacije stranke, one koje žele dobro državi Bosni i Hercegovini, one koje razumiju da je državna televizija jedan od prerogativa države, su naklonjene da ovo pitanje riješimo sistemski i dugoročno, za razliku od onih koji sve u Bosni i Hercegovini posmatraju samo sa nivoa entiteta, a nikako sa nivoa Bosne i Hercegovine. Mislim da će u konačnici, i sasvim sigurno u konačnici će pobijediti ove prve snage, probosanske orijentacione snage, i evo ja lično i potpuno sam siguran, sve moje kolege u predstavničkom domu, što bude do nas, mi ćemo uraditi ono što je potrebno da osiguramo ne samo opstanak, nego normalno funkcioniranje BHT-a. Da se vratimo otvorenim
pitanjima na političkoj sceni Bosne i Hercegovine, zašto je prioritet u aktuelnim razgovorima već nekoliko mjeseci izmjena izbornog zakona, a ne udar na državu Bosnu i Hercegovinu, sigurnost, visok stepen korupcije? Ko određuje prioritete? Pa čini mi se da stalna promjena situacije u Bosni i Hercegovini praktično iz dana u dan na neki način nameće i određuje prioritete, imajući u vidu da nismo odredili neki strateški set prioriteta kojima bi se trebali baviti kada su u pitanju unutrašnji odnosi Bosne i Hercegovine. Počeli smo, odnosno one antibosanske snage, one snage koje pokazuju znake bosnofobije, pokušavaju da zamagle naša dva ključna vanjsko-politička prioriteta, a to su evropske integracije i NATO integracije. Dakle, izborni zakon je u svakoj državi jedan od ključnih, to je sistemski zakon koji uređuje izuzetno važne odnose. To nije samo svedeno na odgovor na puko pitanje, kako je to vrlo često predstavljeno u javnosti, kako će se birati član predsjedništva Bosne i Hercegovine i ko će to biti. Dakle, to je vrlo kompleksno pitanje, vrlo kompleksan zakon koji uređuje način finansiranja izbora, način finansiranja političkih kampanja, način određivanja svih elemenata koji prate taj izborni proces. Ali ja se u potpunosti slažem sa vama i više puta sam o tome govorio da paralelno sa izbornim zakonom postoji određeni broj prioriteta koji su jednako važni, a u situaciji kad nam je ugrožen teritorijalni integritet i kada je napadnut unutrašnji i vanjski suverenitet Bosne i Hercegovine, ima i pitanja koja su važnija u ovom trenutku od izbornog zakona. Druga je stvar da Bosna i Hercegovina nema uopće izborni zakon, onda bi to pitanje trebalo prioritetno riješiti. Obzirom da Bosna i Hercegovina ima izborni zakon po kojem je provedeno veći broj ciklusa izbora, onda mi imamo u Bosni i Hercegovini neka druga pitanja, ponavljam, ključni je napad na unutrašnji i vanjski suverenitet, kontinuirano ugrožavanje teritorijalnog integriteta kako od strane unutrašnjih antibosanskih orijentisanih snaga, tako i vrlo nekorektnim odnosima naših susjeda. Naravno, pitanje je pandemije i pitanje ekonomske situacije koja je iz dana u dan teža. Dakle, ima puno stvari koje su jednako važne, a neke od njih su važnije od izbornog zakona. Da li posljednja zasjedanja domova u parlamentarnoj skupštini ostavljaju dojam da je blokada institucija Bosne i Hercegovine iza nas? Po mom mišljenju ne. Dakle, blokada institucija se nastavlja. Ona za mene nije iznenađenje. Mislim da nije iznenađenje za bilo koga ko kontinuirano i aktivno prati političku scenu u Bosni i Hercegovini. Startna greška je napravljena je u momentu kada je na nivou Bosne i Hercegovine SDA odlučila da formira koalicijonu vlast sa SNSD-om, posebno imajući u vidu na tadašnje izjave predsjednika SNSD-a Milorada Dodika, koji je prilikom prvog dolaska u predsjedništvo rekao da neće glasati ni za jednu odluku predsjedništva koja bi bila u korist Bosne i Hercegovine, pa taman kada bi to bila samo vremenska prognoza. Mislim da su takve najave morale biti dovoljan pokazatelj i vrlo jasan signal da on i njegova stranka nisu politička opcija sa kojima treba kreirati vlast i krenuti u dalji razvoj Bosne i Hercegovine i naš put ka evropskim integracijama. Dakle, jeste tada bili potpredsjednik SDA, jeste li ukazivali na... Jesam, i bio sam protiv formiranja vlasti sa SNSD-om u tom trenutku i bio sam naravno protiv formiranja vlasti na nivou Bosne i Hercegovine, a da se paralelno ne formira i vlada federacije. Pozvao sam se na vrlo jasnu praksu iz 2015. godine, kada sam ja imenovan za mandatara i za predsjedavajućeg vijeća ministara, mi smo par mjeseci bili prije vlade federacije spremni da budemo imenovani, no naravno, recimo, HDZ je uvjetovao da to praktično bude isti dan. I bukvalno smo malte na isti dan imenovali i vijeće ministara i vlade federacije. Tu praksu je trebalo primijeniti sada, a ne da svjedočimo potpuno nedemokratskom, tehničkom mandatu jedne vlade koji nije trajao 3, 6 mjeseci, 9 mjeseci ili evo recimo godinu, nego evo traje skoro 4 godine. Dakle, da odgovorim konkretno na vaše pitanje, nije prestala blokada. Ja sam rekao da nisam iznenađen. Dakle, stav ljudi koji su predstavnici SNSD-a na državnom nivou je od početka bio potpuno jasan. Dakle, tu nije riječ o ljudima.
U vijeću ministara su imenovani ljudi koji imaju određeno radno životno iskustvo, koji znaju raditi taj posao, ali politika je jasna. Dakle, učiniti Bosnu potpuno nefunkcionalnim, kao takvu je prikazati unutar regionalnih i međunarodnih odnosa sa stalnim upitnikom da li bi ona kao nefunkcionalna trebala postojati, odnosno da li bi trebala imati taj stepen, nivo nadležnosti ili bi to sve skupa trebalo prinijeti i spustiti na niže nivoje. Dakle, to je potpuno jasna antibosanska politika. Ona je u jednom trenutku se počela pretvarati u vrlo opasnu politiku, rigidnu politiku, antibosansku politiku koja je išla ka destrukciji Bosne i Hercegovine. Dakle, potpuno je jasan bio projekat namjere secesije Republike Srpske. Sve je išlo u tom pravcu. Priprema zakona koji su usvojeni i zaključaka koji su usvojeni na Skupštini Republike, Narodnoj skupštini Republike Srpske. To je sve skupa trebalo finalizirati sa zakonima kojima bi se otela državna imovina od Bosne i Hercegovine kao titulara državne imovine i praktično svi elementi za secesiju bi time bili završeni. Ta politika je promijenjena samo zbog rata u Ukrajini, zbog agresije na Ukrajinu. Promijenjena je samo zbog odnosa čitavog svijeta, posebno Europe, Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije, prema Rusiji koja je izvršila agresiju na Ukrajinu. Promijenjena je zbog velikog obima ozbiljnih sankcija kojima je izložena Rusija i činjenice da bi bilo čiji separatizam sada bio kažnjen na različite načine. To je prepalo, naravno, Dodika, prepalo je kompletne sve njegove pomagače i oni sada prave korak nazad kad je u pitanju secesija, ali nastavljaju sa blokadom rada parlamenta. To da li neko prisustvuje fizički na parlamentu, a bez želje da učestvuje u bilo kakvom odlučivanju, ne znači ništa. I osim toga, naravno, zadnju sjednicu parlamenta, koalicija okupljena oko SNSD-a je napustila zasjedanje parlamenta, držeći se i dalje politike ili sve ili ništa. Dakle, ili ćete glasati za ono što mi donesemo u parlament, iako je to suprotno Ustavu Bosne i Hercegovine, zakonima Bosne i Hercegovine, međunarodnim principima, međunarodnog prava i tako dalje. A ako nećete, onda ćemo mi kao napuštati parlament. Dakle, blokada se nastavlja, antibosanska politika se nastavlja, ali na svu sreću probosanske orijentisane snage, one koje vole Bosnu i Hercegovinu, koje žele vidjeti u Evropskoj uniji, koji žele vidjeti u svim svjetskim asocijacijama i integracijama, su mnogo jače i mi ćemo, ako Bog da, nadvladati ovaj period, ali već sada možemo reći da je ovo bio najgori post-dejtonski mandat jedne vlasti na nivou Bosne i Hercegovine, da su ovo 4 potpuno izgubljene godine. Nažalost, nismo ni stagnirali, nego vratili smo se nekoliko koraka unazad i poslije sada ovih oktobarskih izbora treba će uložiti ogroman napor, morat će se formirati programske koalicije, ne više foteljaške koalicije i ta koalicija će morati naporno, konzistentno, stručno 15 sati dnevno raditi te 4 godine da bi mogli reći da smo napravili neki progres. Kako gledate na nemoć da se institucionalno odgovori na te blokade? Mi konstantno u javnom diskursu čujemo tvrdnje probosanske snage će pobijediti, one imaju programe i tako dalje. Međutim, institucionalnog odgovora nema. Nema odgovora tužilaštva, sudova, istražnih organa, nema mogućnosti da se donesu neke institucionalne odluke koje bi zaustavile te blokade. Kako to gledate? Institucionalni odgovor u svim procedurama u kojima postoji pravo entitetskog veta na bilo kom nivou ili u bilo kojoj instituciji u Bosni i Hercegovini, on nije u ovome trenutku moguć, zato što je unutar takvih vladajućih struktura ugrađena ova politika SNSD-a o kojoj govorim. Dakle, blokiraj sve, zaustavi sve procese, ne pojavljuju se niti na jednoj međunarodnoj konferenciji na kojoj bi trebalo govoriti o Bosni i Hercegovini, o njenim investicionim potencijalima, o njenom evropskom putu, o njenim kapacitetima. Evo, recimo, juče je bio energetski summit u Neumu, prisustvovalo je preko 500 ljudi iz institucija, iz privatnog sektora, međunarodnih finansijskih organizacija, zainteresirani za ulaganja, pogotovo obnovljive izvore energije. Niko se nije pojavio iz vijeća ministara.
Dakle, to je u stvari taj odgovor, to je u stvari ta poruka da država nema nikakve nadležnosti, da je sve spušteno samo na entitete. Prema tome, suština je da tamo gdje postoji institucija VETA, vrlo je teško u ovoj koaliciji, u ovakvim koalicijonim odnosima, kada imamo političke partije koje isključivo razmišljaju o svojim interesima i o predstojećim izborima, da li će ostati na vlasti ili ne, koje nemaju nikakav programski dogovor niti programsku koaliciju, teško je očekivati dalji pomak. Naravno, postoji institucija gdje ne postoji ugrađeno pravo VETA u sistem samih odluka i od takvih institucija svi očekujemo naravno ozbiljne, efikasne i stručne poteze, a prije svega od tužilaštva Bosne i Hercegovine, koje ispred sebe ima naravno krivični zakon Bosne i Hercegovine. Tačno se zna po krivičnom zakonu kako se postupa prema onima koji ugrožavaju teritorijalni integritet, unutrašnji i vanjski suverenitet ili koji na bilo koji način krše odredbe krivičnog zakona. Dakle, svi očekujemo da sada tužilaštvo pokaže da postoji minimum pravne države i vladavine prava u Bosni i Hercegovini. Ako to ono ne pokaže, onda zaista smo u jednom ozbiljnom, mnogo složenijem problemu nego što mislimo i zaista će puno stvari morati se resetirati u Bosni i Hercegovini ako želimo da budemo demokratska država u kojoj imamo etabliranu vladavinu prava. Dugogodišnje krize su dovele Bosnu i Hercegovinu u prilično nezgodnu situaciju. Sankcije su između ostalog jedno od dugoročnih rješenja pritiska na političke aktere da promijene svoje ponašanje. Jesu li one dovoljne? I imate li informacije da li će osim člana predsjedništva Milorada Dodika i njegovih saradnika sankcije biti primijenjene i prema nekim drugim akterima političkog života? Pa mislim da se politička scena, pogotovo na nivou Europske unije, značajno promijenila. Ona se naravno posle agresije Rusije na Ukrajinu promijenila i na globalnom nivou, ali agresija na Ukrajinu je na neki način, kolokvijalno kazano, otvorila oči Evropljanima koji imaju jako duge i složene procedure, ali svjedočili smo da su samo za 3 ili 4 dana postigli saglasnost o najvećem, najozbiljnijem paketu sankcija koji je ikada od strane Europske unije nekome uveden. Dakle, ta opasnost, moment kada je rat praktično došao na granice Europske unije, je ubrzala procese u Europskoj uniji, dakle, otvorila je neka nova polja saznanja Europske unije o mogućim opasnostima koje prijete za Europsku uniju, a koje se mogu preliti i na Zapadni Balkan. U ovom slučaju Bosne i Hercegovine Europska unija naravno može uraditi određene aktivnosti koje mogu biti dobar signal za Bosnu i Hercegovinu. Jedna od njih su svakako sankcije. One u ovome trenutku ostaju kao možda najefikasniji instrument za rješavanje brojnih problema u Bosni i Hercegovini, a 99 problema u Bosni i Hercegovini prouzrokuje određeni broj političara i to ne više od 20-30 političara u Bosni i Hercegovini. Dakle, normalni ljudi žele da žive u miru, u stabilnosti, žele da njihova djeca imaju normalnu i stabilnu budućnost. I ako pogledamo sve slojeve društva, svi ljudi dobro sarađuju. Ljudi iz akademske zajednice dobro sarađuju, ljudi iz sporta, ljudi iz kulture i tako dalje. Dakle, ovdje ne sarađuju samo političari i oni su osnovni izvor svih tenzija koje imamo u Bosni i Hercegovini jer šire govor mržnje koji nije zaustavljen u našem javnom prostoru. Prema tome, političari u Bosni i Hercegovini i političari na Zapadnom Balkanu uopće ne razumiju demokratski dijalog. Dakle, oni ne razumiju taj nivo demokratskog, normalnog, argumentovanog dijaloga kakav se koristi unutar Europske unije. Dakle, te poruke da odustanu od radikalne retorike, te poruke da bi bilo dobro da se vrate u državne institucije, te poruke da ne ugrožavaju suverenitet, integritet države, da treba očuvati mir u regionu, to su naravno poruke koje ne dolaze do njihovih ušiju, one njih samo dalje jačaju u njihovim radikalnim i krajnje desno orijentisanim i usmjerenim aktivnostima. Zato sankcije, ponavljam, su jedan od najboljih
i najefikasniji instrumenata koji stoji u rukama međunarodne zajednice. Ja očekujem da će Evropa u potpunosti biti svjesna toga. Prošlo je dosta vremena, dosta iskušenja kroz koje je prošla Bosna i Hercegovina i čitav region. Ako se ne mogu postići sankcije u ovom trenutku na nivou Evropske unije, onda to mogu biti sankcije na nacionalnim nivoima uz vrlo jasnu poruku, ne samo političarima u Bosni i Hercegovini, nego političarima u regionu, da se prestanu igrati ratnih igara, ratnih poruka, dvosmislenih poruka, miješanje unutrašnje poslove, pogotovo kad je Bosna i Hercegovina u pitanju, miješanje unutrašnje poslove i od strane Srbije i od strane Hrvatske, i da se mora očuvati mir i stabilnost. A demokratski dijalog neka proizvode najbolja rješenja. Govorite o političarima u množini. Izbjegavate da govorite o imenima koja znate ili ne znate imena? Pa vidite, dakle, svi oni, to možemo vrlo jednostavno definirati, svi oni koji u ovome trenutku rade na ugrožavanju Dejtonskog mirovnog sporazuma, svi oni koji u ovome trenutku rade na ugrožavanju dostignutog kapaciteta funkcioniranja državnih institucija, svi oni koji rade na ugrožavanju stabilnosti, svi oni koji podstiču secesionističke projekte, traže nove podjele u Bosni i Hercegovini, svi oni koji zaustavljaju svojim aktivnostima i blokiraju dalji napredak Bosne i Hercegovine na putu evropskih i NATO integracija, njen ekonomski razvoj, koji se bave bilo kakvim oblikom korupcije ili kriminala, treba da dođu pod te sankcije. I svi mi u Bosni i Hercegovini znamo da je tu riječ o 20, 30 ili 50 osoba i sa njima interesno povezanih privrednih i drugih subjekata koji u stvari podstiču takve njihove ideje. Prema tome, mi ne možemo sada poslije više mjesečnog, da ne kažem više godišnjeg javnog i institucionalnog djelovanja Milorada Dodika na secesiji Republike Srpske, njenom osamostaljivanju i eventualnom pripajanju Srbiji, što je u stvari jedan dio nastavka projekta Velike Srbije, na insistiranju na nekom novom srpskom svijetu, što je sinonim za homogenu i veliku Srbiju, ne možemo sada kada se prepao poslije agresije na Ukrajinu da bi mogao otići pod žestoke sankcije, i da Europa, Amerika i Velika Britanija imaju i druge modele kako da zaustave takve njegove antibosanske secesionističke ideje, reći ništa on nije radio, kao što to sada on i njegovi saradnici ponavljaju i ubjeđuju nas da gospodin Dodik i SNSD nikada nisu imali namjeru da izvrše secesiju, niti su ikada o tome govorili. Dakle, zaista to je vrijeđanje inteligencije, tjeranje da mi vjerujemo njihovim riječima, a ne našim očima, ušima, našim saznanjima. Dakle, suština je u tome da Evropa je sada svjesna da na području Balkana postoje još uvijek velikodržavne ideje, hegemonističke ideje, da postoje mogući projekti secesije, da se buđe i rađaju radikalni pokreti koji su počeli dobivati na snazi. Pa pazite, zar nije udžbenički paradoks da neko prestane dolaziti na sjednice Vijeća ministara i u parlament, da izvrši blokadu državnih institucija samo zato što mu neki zakon ne dozvoljava da veliča genocid, da veliča ratne zločince, da svaki dan crta murale Ratka Mladića i Radovana Karadžića i tako dalje. Pa to je najveći paradoks koji se desio u posljednjih 500 godina uopće u civilizovanom svijetu. Dakle, Evropa je svjesna toga i Evropa mora vrlo jasno reagovati i poslati zajedno sa svojim prijateljima iz Amerike i Engleske poruke prema Zapadnom Balkanu. Pomenuli ste u nekoliko navrata rusku agresiju na Ukrajinu i refleksije na stanje na Zapadu Balkana. Činjenica je da je ambasador Ruske federacije izrekao javno ozbiljne prijetnje prema Bosni i Hercegovini. Međutim, osim deklarativnih osuda, nismo vidjeli ni jednu ozbiljnu aktivnost vlasti Bosne i Hercegovine prema takvom stavu. Dakle, poruke koje je izrekao ambasador Ruske federacije su uvredljive, one su drske, one su naravno neprimjerene, one daleko izlaze van okvira diplomatskog rječnika, odraz su u stvari jedne bahatosti, jedne sile koja se pokušava
prikazati u ime Ruske federacije, ali i ovdje je riječ, dakle, o institucionalnoj mogućnosti da one institucije Bosne i Hercegovine koje bi trebale povući konkretne pokaze djeluju upravo zbog načina glasanja, poslovnika o radu takvih institucija, mogućnosti stavljanja veta na takve odluke, procedura koje je nemoguće do kraja finalizirati. Naravno, ruska agresija na Ukrajinu, o čemu se Bosna i Hercegovina u svim tijelima i u Vijeću Evrope i na Ujedinjenim nacijama vrlo jasno opredijelila, će stvoriti novu geopolitičku sliku kompletnog svijeta, samim tim i ovdje na Zapadnom Balkanu, ali tu po meni postoje dvije stvari. Mi ne znamo koliko će trajati rat u Ukrajini, ali sasvim sigurno ga Rusija ne može dobiti, niti može ostvariti zacrtane ciljeve okupacije Ukrajine, postavljanje marionetske vlade i tako dalje. A ono što je potpuno jasno, što je evidentno, jeste da je u moralnom smislu Rusija taj rat već izgubila. Dakle, ona je potpuno prokazana u čitavom svijetu, njene namjere. Politika da onaj koji je jači, taj vlada i taj treba ostvariti da nameće neke nove principe, norme međunarodnog prava, nije prošla. Nikada takva stvar neće proći, jer Evropa ima teško iskustvo iz Drugog svjetskog rata, a ima izuzetno pozitivno iskustvo od momenta postojanja Evropske ekonomske zajednice, odnosno Evropske unije. Kada poredi te dvije stvari, Evropa će vratiti sve da očuva mir, stabilnost i ekonomski prosperitet za sve svoje građane. To želi Amerika, to želi naravno i Velika Britanija. Dakle, u konačnici će ovaj rat na svim poljima, na ekonomskom polju, na kulturnom polju, na moralnom polju, na vojnom polju, Rusija će ovaj rat izgubiti. Nažalost, posljedice toga rata će biti užasne. Ukrajinski narod bit će užasne po ukrajinsku državu. Gledamo slike gradova isto kao u Bosni i Hercegovini koji su bez ikakvog razloga, bez povoda sravnjeni sa zemljom. Sa zemljom, mislim da je predsjednik Zelenski već sada u dosadašnjim razaranjima rekao da će biti potrebno preko 500 milijardi dolara za ukupnu obnovu onoga što je uništeno u Ukrajini, i postavit će se pitanje, dugo će trajati, dugo će, kroz brojne generacije će trajati pitanje zašto je predsjednik Rusije odlučio ovo da uradi prema jednom, evo da kažem, susjednom narodu, Ukrajincima, i šta je u stvari cilj ovakvih razaranja. Može li Bosna i Hercegovina ostati na pravoj strani historije kad govorimo o agresiji na Ukrajinu, s obzirom na insistiranje Republike Srpske na neutralnom stavu? Govorim o praktičnom djelovanju, jer će se očigledno tražiti neka vrsta jedinstva Evropske unije i pretendenata na članstvo u Evropskoj uniji prema Ruskoj federaciji. Pa može. Bosna i Hercegovina je već na pravoj strani historije našim odlukama unutar Vijeća Evrope, odlukama na Ujedinjenim nacijama. Mi smo pokazali da smo na pravoj strani historije, naravno poučeni našim teškim i tragičnim iskustvom i gledajući identične slike od Kijeva do Mariupolja, one koje smo gledali u gradovima koji su bili pod opsadom praktično 4 godine u Bosni i Hercegovini. Dakle, mi smo već pokazali taj civilizacijski odnos. Vrlo jasno smo rekli da je riječ o jednoj brutalnoj agresiji kojom se pokušava srušiti međunarodni poredak, koja je u potpunosti u suprotnosti sa principima međunarodnog prava, a to je napad na neovisnu, suverenu državu Ukrajinu, ugrožavanje njenog teritorijalnog integriteta i suvereniteta. Kako će se dalje razvijati ta situacija, mi ćemo vidjeti. Mi smo obavezni prema sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju, a nalazimo se pred dobivanjem kandidatskog statusa da poštujemo odluke i smjernice vanjske i sigurnosne politike Evropske unije. Naravno, ima otpora upravo od strane rusofilskih elemenata predvođenih Miloradom Dodikom, koji je jedini čovjek, to treba ponovo ponoviti i to treba stalno ponavljati. Dakle, to je jedini pod navodnicima državnik na planeti koji se u momentu brutalne agresije na Ukrajinu razgovarao sa ministrom vanjskih poslova Rusije, dakle Dodik i Lukašenko, i to treba stalno ponavljati. Riječ je o rusofilski orijentiranim elementima koje prečutno podržavaju, odnosno u svakom svom retoričkom iskazu podržavaju u svakom smislu Rusiju, ne govore da je riječ o
agresiji na Ukrajinu. Govore ono isto što govore i za Bosnu i Hercegovinu u trenutku agresije na Bosnu i Hercegovinu, da je riječ o tragičnom sukobu. Dakle, nije napad na Ukrajinu tragični sukob. To je agresija na suverenu, nezavisnu i samostalnu državu. Naravno, institucionalno ne smiju da idu dalje, jer će doći pod sankcije Evropske unije i svih drugih demokratskih država. Jel, dakle, 141 država u Ujedinjenim nacijama je glasala za odluku da je izvršena agresija. Ali evo, recimo, u našem regionu ne treba pratiti ono što raznim retoričkim vratolomijama svakodnevno 6-8 puta dnevno na televizijama izjavljuje predsjednik Srbije Vučić. Ono što Srbija zaista misli o situaciji u Ukrajini je ono što kaže gospodin Dačić. Dakle, on je trbuhozborac, on je glasnogovornik politike Srbije prema onome što se dešava u Ukrajini. Dakle, to je još uvijek latentna podrška Rusiji u svakom smislu i zaustavljanje uvođenja sankcija na sve moguće institucionalne i vaninstitucionalne načine. Nedavno ste bili u Njemačkoj i kažete da ova zemlja čvrsto stoji iza Bosne i Hercegovine. Kako biste ocijenili te razgovore i zašto vam je važno da se njemačke trupe vrate u sastav EUFOR-a? Pa Njemačka je sasvim sigurno jedan od iskrenih prijatelja Bosne i Hercegovine. Ne treba zaboraviti da je njemačko-britanska inicijativa vratila temu evropske integracije Bosne i Hercegovine i u Bosni i Hercegovini i na 100 svih zemalja Evropske unije, da smo kroz berlinsku inicijativu bili u mogućnosti da dobijemo čitav niz projekata kao i velike grantove za izgradnju prije svega cestovne i okolišne infrastrukture u Bosni i Hercegovini. Njemačka je uvijek čvrsto stajala iza teritorijalnog integriteta i suvereniteta Bosne i Hercegovine i izjave tadašnje njemačke kancelarke više puta ponovljene na susretima koji sam ja imao sa njom i njenim posjetama regionu, da je arhitektura Zapadnog Balkana završena, pokazuju da je Njemačka uvijek imala ispravan odnos prema teritorijalnom integritetu, suverenitetu i evropskoj perspektivi Bosne i Hercegovine. Ta politika će se nastaviti. Meni je bilo izuzetno važno da sa evropskim parlamentarcima, posebno sa predsjednikom vanjsko-političkog odbora njemačkog Bundestaga, gospodinom Rotom, razgovaram o evropskoj perspektivi Bosne i Hercegovine, o ekonomskim potencijalima Bosne i Hercegovine koji se mogu staviti u funkciju našeg ekonomskog razvoja, ali za to je potrebna prije svega politička i opće pravna stabilnost, i da ih naravno zamolim i da ukažem na čitav spektar instrumenata koji im stoje u rukama kako bi se situacija u Bosni stabilizovala, počevši naravno od sankcija, od vrlo ozbiljne kontrole evropskih fondova koji dolaze i njihove namjene koji dolaze u Bosnu i Hercegovinu, pa do potrebe da se poveća broj vojnika unutar EUFOR misije. Njemački vojnici su nekada bili u EUFOR misiji, oni su povučeni. Ne vidim ni jedan razlog da se Njemačka kao lider Evropske unije ne donese odluku da pošalje svoje vojnike u sastav EUFOR misije, odnosno ako to ne želi da inicira povećanje broja vojnika, jer postoje zemlje koje žele poslati svoje vojnike unutar EUFOR misije. 1100 vojnika u ovom trenutku je dobra poruka, ali mislim da je nedovoljna. Taj broj vojnika mora biti između 3 i 5 hiljada i moja sugestija je bila da budu raspoređeni na neke ključne tačke unutar Bosne i Hercegovine. Lijepo je kada oni prošetaju i našim velikim gradovima, kad prošetaju i Sarajevom i Bijeljinom, Banja Lukom i tako dalje, ali prije svega oni moraju biti raspoređeni u Brčko distrikt i u gradove duž rijeke Drine, pogotovo u one gradove gdje imamo kontinuirana okupljanja četničkih udruženja i drugih antibosanskih orijentisanih elemenata. To bi bila poruka da kojim bi sve ideje secesionizma bile konačno sahranjene ili barem dugoročno stavljene na stand-by. Ja očekujem da će se u budućnosti povećavati broj vojnika unutar EUFOR misije. To je jako dobra i važna poruka za Bosnu i Hercegovinu. Očekujem da će Njemačka biti predvodnik dalje demokratizacije Bosne i Hercegovine i sasvim sigurno ispred Evropske unije zemlja koja
će vrlo ozbiljno, a takva je bila i zadnja posjeta ministrice vanjskih poslova gospođe Annelene Baerbock, vrlo ozbiljno se posvetiti pitanju i Bosne i Hercegovine i Zapadnog Balkana. Imajući u vidu dobru saradnju, sada odličnu saradnju između Amerike, Velike Britanije i opće Evropske unije, ja sam optimista u tom pogledu. Došli smo do naše redovne rubrike u kojoj pitanja gostu intervjua postavljaju ličnosti iz javnog života Bosne i Hercegovine. Vas su pitali i analitičar Adnan Ćerimagić, Admir Kapo iz organizacije Kupujemo, koristimo domaće i novinar Slaviša Starčević. Vi ste prvi BH političar koji je 2018. godine primijetio da se u regionu vratila ideja razmjena teritorija ili izmjena granica kao načina da se rješavaju problemi. I vaša reakcija je doprinijela tome da se jedno takvo rješenje skloni sa stolova važnih europskih i svjetskih političara. Suočeni sa dešavanjima u Ukrajini i odnosu Ruske Federacije, moje pitanje za vas bi bilo šta može Europska unija, ali i regioni BH uraditi kako ono što vidimo u Ukrajini se ne bi dogodilo u Bosni i Hercegovini i regionu. Jedna od centralnih tema mojih razgovora sa kancelarkom Merkel prilikom moje zvanične posjete Berlinu je upravo bilo saznanje informacija koju sam ja imao da projekat ideja razmjene teritorija između Srbije i Kosova, što bi se posle prelilo naravno i na Bosnu i Hercegovinu, Crnu Goru, Makedoniju i tako dalje, je prilično poodmakla. Ja sam na to upozorio, objasnio sam šta bi to značilo. Sa vrlo preciznim argumentima sam rekao da bi to bilo otvaranje nove Pandorine kutije. I ako se sjećate, na preskonferenciji posle moje posjete, kancelarka Merkel je vrlo jasno rekla da je arhitektura Zapadnog Balkana, granica, da je završena, da neće doći do promjene granica i tako dalje, da bi na samitu u aprilu 2019. godine ona to definitivno i prekinula, i ta ideja koja bi bila otvaranje nove Pandorine kutije na Balkanu je, čini mi se, trajno i definitivno sahranjena. Ono što u ovome trenutku može uraditi Evropska unija, a što bi bio signal onima koji vole Bosnu i Hercegovinu da se nastave boriti za demokratske vrijednosti i sve ono što će ojačati Bosnu i Hercegovinu, istovremeno signal antibosanskim snagama da neće uspjeti svojim projektima, je prije svega kandidatski status za Bosnu i Hercegovinu. Dakle, Bosna i Hercegovina u ovome trenutku zaslužuje kandidatski status. Mi smo u predstavničkom domu usvojili tri evropska zakona, što smatramo kredibilnim napretkom ka putu evropskih integracija. To su bila tri, pod navodnicima, uvjeta da dobijemo kandidatski status. Očekujem i nadam se da će to nekada uraditi Dom naroda. Dobivanje kandidatskog statusa je, to sam i rekao u Berlinu, to je jedan mali korak za Evropu, a veliki korak za Bosnu i Hercegovinu, omogućava nam pristup novim fondovima, ali najvažnije od svega je dobra poruka našim građanima i regionu da je Bosna i Hercegovina trajno stavljena na tračnice Evropske unije. Posle dobivanja kandidatskog statusa mi imamo pravo koristiti uz našu zastavu, zastavu Evropske unije, dakle od tog simboličnog gesta pa do velikih sredstava koje možemo dobiti kroz nove investicije. Spremno je 9 milijardi eura za zelene politike, još 12 milijardi eura financiranja od međunarodnih financijskih institucija i privatnih investitora. Dakle, ušli bi u voz koji bi značio put ka Evropu, ekonomski prosperitet, nova radna mjesta, zadržavanje mladih ljudi itd. I drugi potez koji treba napraviti, a to je povećanje broja EUFOR vojnika, o čemu smo govorili. Dakle, to je ključna stvar koja je sada neophodna i Bosni i Hercegovini i kompletnom regionu, jer region je još uvijek nestabilan. Države regiona poput Srbije još uvijek ne znaju na kojoj stolici sjede, u kom pravcu žele da idu. Region mora ići ka Evropskoj uniji, a da bi išao ka Evropskoj uniji mora se omogućiti mir i stabilnost da se mogu provoditi i implementirati ispravne demokratske evropske politike. I naravno, još jedna stvar koju Evropa može i mora implementirati i mora realizirati, a to je da se ne zamoli, nego da se zemlje u regionu dovedu u situaciju da moraju potpisati ugovore o granici.
Dakle, sve dok se ne potpiše i ratificira ugovor o granici između Bosne i Hercegovine i Srbije i Bosne i Hercegovine i Hrvatske, ja to odbijanje od strane Srbije i Hrvatske da se potpišu, odnosno Hrvatske se ratificira takav ugovor, ja i dalje smatram teritorijalnim pretenzijama na Bosnu i Hercegovinu, nezavršenim poslom na Zapadnom Balkanu, živom idejom velike Srbije. Dakle, još uvijek je to odraz hegemonizma koji mora biti zaustavljen, jer svaki hegemonizam na Zapadnom Balkanu na kraju je rezultirao strašnim stradanjima, masovnim zločinima i u zadnjoj agresiji genocidom u Srebrenici. Želim gospodinu Zvezdiću postaviti pitanje da li Bosna i Hercegovina, odnosno ljudi iz parlamenta, obavezuju ministarstva da se sad uradi nešto na skupljanju zaliha hrane koje su potrebne za stanovništvo. Vidimo da dolazi do velikih poremećaja na tržištu. Nažalost, mi smo država koja ovisna uvozu sirovina. I da li se radi nešto na tom polju, koliko dođe do zabrane izvoza sirovina od država od kojih sad kupujemo, jesmo li spremni da kad je prehrana u pitanju da obezbijedimo stanovništvo? Dakle, mi imamo desetine inicijativa koje parlament usvaja i šalje ka vijeću ministara. 90% tih inicijativa vijeće ministara nikada nije ni razmatralo niti usvajalo. Ja već godinama ponavljam, od početka pandemije, da je vijeće ministara jedini izvršni organ, jedina vlada na planeti koja nije donijela nikakav set mjera za borbu protiv posljedica COVID-a, niti u zdravstvenom sektoru, niti u sektoru ekonomije. Ekonomske rezultate koji često ističu kao vrlo pozitivne državni entitetski premijeri, zahvaljujemo samo stručnosti i vitalnosti naših privrednika, brojnih strukovnih udruženja, privrednih komora, ne nikako mjerama vlada. Dakle, takve stvari su pokrenute, ali evo imamo na stolu upravo činjenicu da neće biti usvojene izmjene zakona o PDV-u, da su upitne izmjene zakona o akcizama i temporalni rok važenja takvoga zakona, da već mjesecima stoji zakon o carinskoj policiji i carinskim prekršajima koji bi pomogao našim privrednicima. Dakle, mogu reći da vijeće ministara nije spremno u bilo kom smislu suočiti se sa posljedicama inflacije, ekonomije, rasta cijena. Nema nikakvih ni naznaka da nešto rade u tom pravcu i u tom smislu. Da li će nešto uspjeti vratiti entitetske vlade, vidjet ćemo u narednom periodu. S obzirom da sjedite u javnom servisu Bosne i Hercegovine, da li osjećate bilo kakvu odgovornost, s obzirom da ste trenutno predsjedavajući predstavničkog doma, zbog situacije u kojoj se trenutno BHRT kao javni servis trenutno nalazi? Mislim da svi moramo osjećati odgovornost zbog situacije u kojoj se BHRT nalazi. Najviše oni koji cijelo vrijeme potkopavaju efikasnost rada i autoritet i ugled BHRT-a. Parlament može donijeti one zakone kada se obezbijedi potrebna i opća, ali i entitetska većina. Prema tome, problem treba tačno precizirati, odnosno fokusirati na one koji ne dozvoljavaju dalji uspješan razvoj i normalno stručno, ekonomsko i svako drugo funkcionisanje BHRT-a. Što se mene tiče, ja ću uvijek biti na strani, 1000% na strani BHRT-a, kao što sam bio i kad sam bio predsjedavajući vijeće ministara, ali hajmo do kraja razobličiti taj problem, hajmo tačno staviti fokus i reflektore uperiti na one ljude koji su krivi i koji, nažalost, u zadnje vrijeme pokušavaju tu svoju krivicu zamagliti jednom potpuno paradoksalnom, nevjerovatnom pričom kojom bi i na BHRT-u pravili etničke podjele, odnosno podjele po etničkoj pripadnosti. To im neće proći, to mogu garantovati. Evo, slobodan sam da kao zastupnik uputim inicijativu, pokrenem sve procese što se tiče parlamenta u dogovoru sa rukovodstvom BHRT-a. Kratka pauza za marketing, nakon toga ćemo nastaviti razgovor. Poštovani gledatelji, ostanite s nama. Dobrodošli natrag, gledate Intervju 1. Naš gost je predsjedavajući zastupničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, Denis Zvizdić. Gospodine Zvizdiću, prijedlog zakona o zabrani zloupotrebe pojma genocid nazvali ste novim vidom negiranja genocida. Da li biste podržali izmjenu krivičnog zakona
koja bi sankcionirala nazivanje nekog administrativnog dijela Bosne i Hercegovine genocidnim? Dakle, ja prije svega mislim da svi prijedlozi zakona koji u vezi sa genocidom dolaze u parlamentarnu proceduru, u svom tekstu i sadržaju moraju imati ispravno definiran pojam genocida, da moraju prihvatiti sve presude međunarodnih sudova u vezi sa genocidom u Srebrenici i tek poslije toga naravno možemo razgovarati o daljim aspektima i idejama da li bi nešto trebalo biti zabranjeno ili ne. Od prvobitnih najava koje su dolazile od strane zastupnika SNSD-a o ideji da se zabrani nazivanje nekog naroda genocidnim i tako dalje, pa do prijedloga zakona je napravljena nevjerovatna metamorfoza te ideje u negativnom smislu. Dakle, nama je svima jasno da su za genocid krivi pojedinci koji su ga planirali, osmislili, organizirali, proveli i koji su presuđeni. Dakle, nikada i niko u Bosni i Hercegovini nije za takvo nešto optuživao narod. Znaju se imena i prezimena oni koji su presuđeni za genocid. Potpuno je jasno da je genocid se dogodio u Srebrenici i tako nešto treba prihvatiti. Oni su kroz taj zakon uveli dakle, novu 11. Kategoriju, dakle to više nije 10. negiranje genocida, nego je naravno sada izmišljena i fikcija o genocidu, neka ideja o genocidu. Zbog toga takav zakon nije prihvaćen, jer on zaista predstavlja nastavak negiranja genocida. Dakle, u Bosni i Hercegovini je vrijeme da svi priznaju relevantne historijske događaje, da svi priznaju presude međunarodnih sudova. Dakle, te presude nije donio ni jedan pojedinac iz Bosne i Hercegovine. To su donijeli međunarodni sudovi sastavljeni od najelitnijih sudija ove planete. I kada se prihvati ta istina, onda naravno možemo dalje nastaviti sa procesima i pomirenja i podizanja povjerenja. Sve dok takvi tekstovi koji ne priznaju genocid u Bosni i Hercegovini budu dolazili, ja mislim da nije ideja da se zabrani genocid, da se ide ka pomirenju. Tu je bila ideja dalje i nove provokacije koja treba da izazove nove tenzije i koja treba da predstavlja i predstavljala je razlog novog napuštanja parlamenta kao izgovor za dalje blokade. Dakle, nije bio razlog nikakvo pomirenje, nikakvo smirenje tenzija, nego naprotiv dodatne tenzije i nastavak blokade. Bili ste u delegaciji koja je odala počast žrtvama zločina nakazanima na Trebeviću. Da li ste ikada javno osudili zločine koje su počinili pripadnici armije Republike Bosne i Hercegovine? Pa ja sam bio dio te delegacije, mislim da je odlazak delegacije na Kazane bila vrlo jasna i svojevrsna poruka da nema problema da se osude zločini koji su činili pojedinci u ratnom periodu, ali ogromna razlika između takvih zločina koji su se dešavali na teritorijama, kako se to naziva, pod kontrolom armije Bosne i Hercegovine, jeste da je veliki broj tih zločina je već presuđen i ljudi koji su činili takve zločine su i osuđeni. Dakle, pokušaj izjednačavanja krivaca u vremenu agresije za Bosnu i Hercegovinu ne može proći jer krivica nije ista. Dakle, jasno se zna ko je najveća žrtva, to je bošnjački narod, nad kojim narodom je počinjen genocid, počinjen bošnjačkim narodom, iz kojeg naroda dolazi najveći broj civilnih žrtava, žene, djece, staraca iz bošnjačkog naroda. Dakle, razmjera zločina koji je napravljen prema bošnjačkom narodu i drugim narodima su ogromne i one se nikada ne mogu izjednačavati. Ideja koju čujemo od nekih predstavnika iz entiteta Bosne i Hercegovine od strane bosanskih pravoslavnih Srba jeste da bi međunarodni sudovi trebali osuditi isti broj Bošnjaka, Srba i Hrvata. Pa to ne može, naravno, to nigdje na svijetu postoji. Krivica se, presude se donose na bazi utvrđene krivice. Mi u Bosni i Hercegovini imamo otkriveno preko 700 masovnih grobnica. U tim grobnicama nisu Srbi i Hrvati, u tim grobnicama su Bošnjaci.
Ne kažem da ne postoji drugi, ali dominantno su Bošnjaci. Prema tome ne može se izjednačiti krivica. Na Bosnu i Hercegovini je bez razloga izvršena agresija. Bili smo izloženi strašnim stradanjima. Cilj te agresije je bio da se u ogromnoj mjeri pobije bošnjački narod, da ono što ne uspije ubiti, da se natjera, da se raseli ili da nastavi živjeti u jednom getu unutar Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina je odbranjena. Međunarodni sudovi su rekli svoju istinu. Ona mora biti prihvaćena. I naravno svaki zločin bilo kog pojedinca počinjen prema bilo kome mora biti osuđen, nije prihvatljiv i moramo poštovati odluke sudova. Još nekoliko kratkih pitanja pred kraj ovog razgovora. Pregovori o izbornom zakonu u ovom trenutku su bez rješenja. Međutim, nakon posljednjih razgovora u sjedištu misije Europske unije u Sarajevu, predsjednik Narodne pravde je rekao da je predsjednik SDA Bakir Izetbegović na tom sastanku iznosio zastrašujuće prijedloge, a vi ste sve to spašavali. Šta ste spašavali? Dakle, na početku da kažem da ja nisam nikada bio optimista da će ovi pregovori završiti sa pozitivnim rezultatom ili bilo kakvim dogovorom, zato što je od starta jasno da dvije ključne dominantne političke partije koje treba da se dogovore već sa izmjenama izbornog zakona, to su SDA i HDZ, od starta i nikada nisu imale želju da postignu neki dogovor jer im odgovara status quo i u nekim svojim najdubljim razmišljanjima oni stvari žele da ne dođe do izbora ove godine, odnosno da izbori budu tako organizirani i njihova implementacija onemogućena poslije tih izbora kako bi se nastavio tehnički mandat prije svega federalne vlade, a po mogućnosti i vijeća ministara, i to je ono što demokratske snage u Bosni i Hercegovini ne smiju dozvoliti. Ono što je govorio taj jedan segment koji je iznio gospodin Konaković, to se dogodilo u Neumu, ne ovdje u zgradi Europske unije, dogodilo se u Neumu i potpuno je istinito gospodin Konaković prenio ono što se dešavalo, ali vidite, jedna vrsta političke kulture, jednog političkog dostojanstva koga su se trebali držati svi pregovarači, da sa takvim ekscesnim situacijama i nečim ekscesnim prijedlozima, kao što je bio u 2 sata poslije pola noći u subotu večer u Neumu prijedlog gospodina Izetbegovića da bi na upit gospodina Palmera da sa njim razgovara 6 mjeseci i da nikada nije čuo konkretan prijedlog o načinu izbora članova predsjedništva, da bi to dobro bilo uraditi na varijabilnom modelu, tako da se podijele općine sa dominantnom bošnjačkom i dominantnom hrvatskom većinom i da tako budu izabrani članovi predsjedništva. Čak je on to pokušao i da crta nekim kružićima, krugovima, nekim linijama. Ja sam na to reagovao da pitao ga da li je svjestan da time u stvari crta novu etničko-teritorijalnu izbornu jedinicu, a to su obrisi trećeg entiteta, poslije čega je on odustao od takvoga prijedloga. Ne znam zašto je izašao sa takvim prijedlogom. Bilo je kasno, možda gospodin Izetbegović nije mogao do kraja da zadrži svoju koncentraciju. Govorimo 2 sata poslije pola noći u subotu, taj dan ujutru u 8 smo počeli razgovore. Ali vidite, mi nismo odmah potrčali u medije da tako nešto ispričamo, da okrivimo gospodina Izetbegovića, jer takav njegov prijedlog, da je ne daj Bože prošao, bi izuzetno obradovao Čovića. To bi bio Čovićev najsretniji dan i on bi ga slavio kao drugi rođendan. S druge strane, gospodin Izetbegović je posle zadnjih pregovora krajnje, po meni, nekorektno, neprimjereno, nepotrebno izašao u javnost karakterišujući pojedine pregovarače i njihove stavove, iako nikada nije znao tačno utvrditi koji prijedlog je bio na stolu, šta je prihvaćeno, šta je odbijeno. Sve je bilo u nekoj formi vjerovatnoće, ali sa nevjerovatnom željom da se pokupe mali, sitni, politički, predizborni poeni. Dakle, pregovori su propali, ali izbori moraju biti održani. I to je u stvari poruka koju sam čuo, recimo, od svih mojih sugovornika u Bundestagu, poruka od svih Evropljana, poruka od američkog ambasadora, američke administracije, engleske administracije, evropske administracije, jeste da svaka politička partija ima pravo da bojkotuje ako želi i ako to nema svrhe, ali nema niko pravo da blokira, jer bi to bio, kako bi rekao, to bi bio jedan antizakonski, jedan kriminalan akt.
Na samom kraju, hipotetički je, ali mislim da javnost očekuje neku vrstu odgovora na to pitanje. Da li biste prihvatili kandidaturu za člana predsjedništva ili će to zavisiti od broja kandidata koji eventualno budu pretendirali na tu poziciju unutar trojke? Pa to ne zavisi od broja kandidata, to po meni ovisi od precizno definiranih kriterija koje mi unutar trojke treba da napravimo, da definiramo određeni broj kriterija koje treba da zadovolji kandidat trojke koji će sutra obnašati tu vrlo značajnu funkciju, ali najvažnije od svega jeste da, čini mi se, polako ipak sazrijeva promišljanje unutar trojke, da trojka mora imati jednog zajedničkog kandidata. Na bazi te imperativne činjenice, svi smo, ja prvi naravno sam spreman, evo da kažem, da se povučem na bazi važnosti da trojka ima jednog zajedničkog kandidata. Ko će to biti, neka bude onaj ko u najvećoj mjeri zadovoljava kriterije koje ćemo definirati, ali evo ako uzmemo bilo koju anketu i saberemo glasove kandidata trojke i stavimo ih na jednu stranu i glasove bilo kog drugog kandidata, uključujući kandidata SDA, vidjet ćemo da je dominantan broj glasova trojke. Dakle, time trojka vrlo izvjesno će imati svoga člana predsjedništva Bosne i Hercegovine i po toj vertikali dalje slagati koalicijonu vlast na svim nivoima. Dakle, ovdje nije imperativ ime, ovdje je imperativ jedinstvo trojke i zajednički kandidat. Hvala vam što ste bili gost intervjua. Hvala. Poštovani gledatelji i slušatelji Radio Televizije Bosne i Hercegovine, gost intervjua 1 bio je predsjedavajući zastupničkog doma parlamentarne skupštine BiH Denis Zvizdić.